Također, sljedeća od nagrada i od velikih obećanja onome ko posti jeste to da postač neće ožednjeti na dan žestoke žeđi i vrućine. Da postač, kada bude najteže, kada bude sunce se približilo na veliku blizinu iznad glava ljudi stvorenja proživljenih na danu stajanja, na danu obračuna, postač neće biti žedan. Ibn Abbas radijallahu anhuma prenosi da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Ebu Musa el-Eš'arija radijallahu anhu u pohod. I dok su oni morem plovili, u jednoj tamnoj noći čuli su glas, zar ne želite da vas obavijestim onome što je Allah odredio? Ebu Musa reče, reci nam ako želiš reći. A taj glas im reče, ko se bude izlagao žeđi radi Allaha, to jest bude postio u vrućem danu, Allah se obavezao da ga napoji na danu stajanja, odnosno jeum el kijame. Ovaj hadith je zabilježio Imam el Bezar, a Imam el Hajsim u dijelu Mežme u Zewaid je rekao, prenosioci su ocjenjeni kao pouzdani i hadith je hasan.